U toku dana Marko Đedović, Filip Car, Stefan Šebez i Ivana Marinković su sedeli u dvorištu, ne sluteći da će samo par minuta kasnije doći do nevolje. Naime, Maja Marinković im se u jednom trenutku pridružila i zamalo napravila ozbiljan problem. Ona je sela u ljuljašku pored Ivane, a samo par minuta kasnije su se prevrnule, pa je Maju šipka od ljuljaške udarila u vrat, što je moglo da bude kobno po nju. "Vidi, neka te ubije ta šipka," rekao je Đedović. "Možda te vrati u život," dodao je car. "Taman, možda te vrati u život, možda se opametiš," zaključio je Đedović. "Veća budala ne može biti, ni da je meteor strese u glavu," rekao je car. "Svake godine po jedna se prevrće." "Prošle godine sam ja za malo u bazen upao," priznao je Đedović.